بسم الله الرحمن الرحيم. كجزي شمي الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وفي كوي بريت بويت صلى الله جل شانه إسلسكم بوك بيازنشتو إنما يتمرتي وسنك وقراي مسلمان الله تبارك وتعالى مونيمو إذا نسوكني يدوني كي يسبو إسلسكم بوك بيازنشتو دوني كي يتمرتي سمك وقراي مسلمان I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljno. Uz Allahu tabaraka wa ta'ala, pomoć njegovu dozvolu, nastavljamo sa našim tumačenjem sure Ahraf i došli smo do 31. ajeta ove kuranske sure. Ajeta u kojem uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže Ja bani Adama, hudu zinatakum inda kulli masjid. I ovo je treći poziv u ovoj kuranskoj suri, odnosno treći ajet koji glasi Ja bani Adama. O sinovi Ademovi. Allah tabarik wa ta'ala kaže ovdje Ja bani Adama hudu zinatakum inda kulli masjid. O sinovi Ademovi, lijepo se obucite prilikom svake molitve. Znači, bukvalan prevod je bio hudu zinatakum, uzmite ukrase prilikom svake molitve. Da kažemo ibadete. وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا Jedite i pijte, ali nemojte pretjerivati. إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ Jer on uistinu, to jest Allah tabarak wa ta'ala, ne voli one koji pretjeruju. Ovaj kuranski ajet je odgovor na pagansku praksu, na ono što su praktikovali Arapi u svom džahilitu. A to je kao što smo kazali, da su tavafili oko Kabe bez odjeće. I o tome se govori u ajetu koji je nekoliko ajeta prije ovoga. I Allah Jelešanu kaže وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً Kada urade fahiše. Fahiše u arapskom jeziku znači nešto što je baš ružno i odvratno. Međutim, ovdje pod izrazom fahiše se podrazumijeva, se misli na taj čin njihovog obilaska oko Kabe bez odjeće. I već smo bili kazali Znači da su muškarci to radili po danu, da su žene tako radile po noći. Preciznije je došlo, odnosno i kao odgovor, da kažemo na to, da taj čin objavljen je ovaj ajet. I ovdje usput da kažemo da imamo ajeta u Kur'an koji imaju povod objave, a imamo ajeta u Kur'anu koji nemaju povod objave. Jer Kur'an je objavljivan u periodu od koliko? 23 godine. I neki događaj, određeni događaji su bili uzrok da se objave određeni ajeti. Naravno, ti događaje, brate pažnju, nam pomažu da bolje razumijemo sam kuranski ajet, a i važno je znati da u tim ajetima, za te ajete koji su objavljeni radi određenog događaja, da za njih važi pravilo koje glasi al-ibratu bi'umumi lafzi la bi hususi sebeb. Ibrat je, odnosno pouka i poruka je, u općenitosti iskaza, a ne u specifičnosti povoda. Šta to znači? To znači da ajet koji je objavljen, on ima šire značenje od, na primjer, odgovora onima ili radi onih koji je objavljen. Znači, Allah Đelšanu ovdje, da kažemo, kao što je zabilježio imam muslim u svom sahihu od Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, da bi žena tatuf bil bejti vohija urijana, da bi žena činila tavaf oko Kabe bez odjeći. Pa bi govorila, men ju iruni titwafen, ima li neko da mi posudi odjeću? Pa bi to stavila na svoje stidno mjesto, pa je uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala objavio hudu zinatakum inda kulli masjid. Uzmite ili lijepo se obucite prilikom obavljanja molitve ili činjenja ibadeta. Što znači da ovaj kuranski ajet nije vezan samo za one koji su tako tavafili, nego sada ajet ima drugu, da kažemo, funkciju, tako da se izrazimo slobodno, a to je da se on odnosi da kada
se obavlja molitva, kada se čini ibadet, da čovjek tada treba da pokrije svoje, da pokrije svoje stidno mjesto. I zato su islamski pravnici, između ostalo, spomenuli i kazali da je ovaj ajet dokaz koji ukazuje na obaveznost pokrivanje stidnog mjesta u namazu. Jer zato znam da čovjek kada obavlja namaz, da je od preduslova ispravnosti namaza pokrivanje čega? Pokrivanje stidnog mjesta. I ovaj dokaz je između ostalog, ovaj ajet između ostalog dokaz tome. Međutim, želim vam ovdje spomenuti i pročitati što kaže Ibn Qayyim, rahmetullahi alayhi. Kaže, وسمعت الشيخ الإسلام ابن تيمية شو اسم شيخ الإسلام ابن تيمية ده كاجي أمر الله بقدر زائد على ستر العورة في الصلاة وهو أخذ الزينة ده شيئا واجبا بيتا قول كاجي ابن القيم شو اسم شيخ الإسلام ابن تيمية ده كاجي الله جل شانه هي ناريد يوم القرآن سكو معيته نشتو بيشي اتسامو بقريب عني أمرت أتوه ليبو أتوه ده سيشوه كليبو بوچه prilikom obavljanja namaza. Znači, ne samo da pokriješ šta, stidno mjesto, nego da se lijepo obuči. I onda Ibn Qayyim je taj govor popratio, kaže, وَكَانَ لِبَعْدِ السَّلَفِ حُلَّةٌ بِمَبْلَغٍ عَظِيمٍ مِنَ الْمَالِ. Bilo je među selefom koji su imali hulle, koji su imali prekrivač, ugrtač, znači što su koristili Arapi u tom vremenu, kaže koji je bio veoma, veoma skup. Kaže, وَكَانَ يَلْبِسُ وَقْتَ السَّلَا. I to je oblačio samo za namaz. Ovo govori Ibn Qayyim. I govorio bi, أَحَقُّ مَنْ تَجَمَّلْتُ لَهُ. Kaže, Rabbi, أَحَقُّ مَنْ تَجَمَّلْتُ لَهُ. Kaže, moj gospodar je najpreći da mu se lijepo obučem. Moj gospodar je najpreći da se njemu lijepo obučem fi salati u svom namazu, u svojoj molitvi. I zato, brate, pažnju, znači, na ovu stvar, inače, znači, primjetno je da dosta ili jedan broj klanjača, kad obavlja namaz, da ne vodi računa o avretu. Što znači o avretu? Znači, desi se, na primjer, ljudi, danas je postalo moderno, na primjer, ne znam, poderane hlače. I sad dođe, da kažem, sa poderanih hlačama. Da ne govorim sada da li inače, znači musliman ne treba tako da se nosi. Druga stvar također se dešava, na primjer ljudi, pogotovo ljeto, kad je ljeto, obuku da kažem tačno gdje je granica avreta. Ljudi kažu vidi avret, znači pogotovo na primjer kod nas stare djede osporavaju omladini kada obuku one malo kraće, da kažem, ko bermude. Znači, ovdje da kažem, istine radi. Donekle su pravo. Znači, prije svega zašto? Znači, pravo su zato što kada čovjek obuče tečno granice avreta, znači, namaz se kreće, ruku, seđda, onda se taj dio, granica do koje je došlo, dešava da se šta? Da se otkrije. Znači, koliko samo, na primjer, ljudi kad odu na ruku, odu na seđdu, znači, otkrije se ono što ispod avreta sa strane leđa. Znači, dovodi u pitanje svoj namaz. Da ne kažemo ovo pravilo, znači koje glasi, znači da je Allah dželešanuhu naredio ovom ajetu da čovjek se u namazu obuče više od toga ili više od samog pokrivanja čega? Više od samog pokrivanja avreta. S tim što također u ovim stvarima u šarijatu urf, odnosno običajno pravo, ima svoje mjesto. Znači, brate, pažnju. Znači, o tome su učenjaci govorili. Naprimjer, kao što su govorili o tome, znači, da čovjek hoda otkrivene glave. Znači, šta znači otkrivene glave? Da ima nešto na glavi, da ima kapu, kapicu i tako dalje. Pa su govorili, ako je običaj jednog naroda, muslimana u jednom mjestu, da hodaju sa kapom na glavi, kažu u takvom mjestu treba da muslimani nose kapu na glavi. Primjer, danas kod Arapa, znači kod Arapa je sramota da čovjek izađe bez onog šala. Znači u kući, znači, hajde u red, ali da izađeš sada negdje, znači, nije baš pohvalna stvar. To je takvi običaj kod njih.
Znači svaki narod ima svoj običaj. I šarijat takve običaje koji su dozvoljeni, koji nisu suprotni šarijatu, uzima u obzir. Radi čega? Radi zbližavanja srca muslimana i da tome da kažemo što više da budu, na jednome da budu ujedinjeni. Dobro, poslije toga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, zatim Ibn Qayyim govorio još nekoliko rečenica koji ukazuju na ovo, znači na uljepšavanju namazu. Poslije toga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا. Jedite i pijte i nemojte pretjerivati. Znači ovdje također, jedan broj učenjaka kaže da je ovo odgovor također na neke njihove paganske običaje, a to je što su u određenim periodima sebi zabranjivali određenu hranu. Pa Allah dželešanu kaže, وَكُلُوا وَشْرَبُوا, jedite i pijte, وَلَا تُسْرِفُوا, ali nemojte pretjerivati. Jer Allah dželešanu ne voli one koji pretjeruju. Jedan broj učenjaka, jedan broj mufessira, da ovdje skratim, je kazao da se ovo odnosi na haram. Da ne pretjeruju u haram. Znači, to jeste za samo činjenje harama da je pretjerivanje. Međutim, veliki broj mufessira kažu da se ovo pretjerivanje odnosi i na halal. Znači, da čovjek jede i da pije, ali da ne pretjeruje u svojoj hrani i u piću. I zato spomni Ibn Kesir, rahmatullahi alaihi, da jedan broj selefa govorio da je Allah, tabaraka wa ta'ala, spomenuo pola medicine ili da se pola medicine nalazi u ovom kuranskom ajetu. Jedite i pijte i nemojte pretjerivati. I mislim da danas možemo naći više knjiga o tome koji govore o hrani i koliko hrana, da kažemo, ima veze sa čovjekovim zdravljem. Znači koliko je gojaznost problem, da kažemo, za samo čovjekovo zdravlje. A nešto tako je došlo, znači u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, kao što je hadis koji je zabilježio imam Ahmed od Miqdad ibn Ma'di Yakriba, da Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže najgora posuda koju može napuniti sin Adamov jeste stomak. Najgora posuda koju može napuniti sin Adamov jeste stomak. Onda kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, dovoljno je čovjeku, to jeste sinu Adamovu, da pojede onoliko da može da održi svoju kiču. Da drži svoju kiču. I onda kaže, ali ako baš hoće, neka bude jedna trećina za hranu, jedna trećina za piće, jedna trećina da ostane prazna. U svakom slučaju ukazuje se na što, znači ukazuje se na to, znači da nije zdravo, da nije pohvalno za čovjeka da pretjeruje u hrani i u piću. Poslije toga uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže, kul men harrama zinata Allahi lati ahrađa li ibadihi. Znači reci, ko je zabranio ukrase koje Allah dželle šanuhu dao svojim robovima? Wat tayyibati min ar-rizq. Je lijepu hranu, lijepu ishranu. Reci o Muhammedu ljudima. Znači ko je zabranio ljudima? Znači da jedu lijepu hranu i da se lijepo oblače. To je opet vezano za paganizam. Zato što su zabranjivali i zato spomenuli smo, znači smatrali da čovjek ne treba da tavafi u odjeći, zato što su govorili da je to odjeća kojom je Allah Đelešanu zabranio, u kojima su bili nepokorni prema Allahu, pa zatim se spominje da su prilikom obreda hađa u određenim periodima određenu vrstu hrane zabranjivali, zatim da su određenim periodima opet određenu hranu zabranjivali. O tome se puno spominje u suri Al-An'am, o mušricima i tim njihovim paganskim, da kažem, običajima. Pa Allah Đelešanu spominje to kako bi ukazao na ispravnost, na neispravnost svih tih paganskih običaja. Zato što čovjek, znači, ne može, niti smije, da zabrani sebi nešto što je Allah tabarak wa ta'ala dozvolio. I zato učenjaci, među njima je Bejdavi, kažu da je ovaj ajet, kaže وَفِيهِ دَلِيلٌ عَلَى أَنَّ الْأَصْلَ, da je osnova فِي الْمَطَاعِمِ وَالْمَلَابِسِ وَنْوَعِ تَجَمُّلَاتِ الْلِبَاحِ. Kaže, ovaj ajet je dokaz da je osnova u hrani i odjeći i uljepšavanju dozvoljenost. Kada je u pitanju vrsta hrane, vrsta odjeće, kada je u pitanju uljepšavanje, da je sve to dozvoljeno. Znači, šta je dozvoljeno osim, naravno, što je zabranjeno tekstom Kur'ana i Sunneta.
I zato kažemo, znači ovdje opet vidimo ljepotu islama i širinu islama. Zašto? Zato što je islam vjera za sve narode. Jel' tako? Nije samo za Arabe. I opet se vraćamo na te običaje. Znači svaki narod ima svoje običaje prilikom oblačenja, prilikom uljepšavanja, hranu, da kažemo, koju voli, hranu koja daje prednost, običaje koji su vezani za to. I Allah Đelešanuhu je u osnovi sve to dozvolio. Jer Islam nije došao, da kažemo, da mijenja ljudima njihovu odjeću. Niti je došao da mijenja njihove običaje koji su osnovi dozvoljeni. I zato je dozvoljeno sve osim ono što je zabranjeno. Znači što je zabranjeno? Znači zabranjeno odijela, na primjer, ono što Allah Đelešanuhu zabranio u Kur'anu i sunnetu. Zabranjeno pića, ono što je zabranjeno Kur'anom i sunnetu. Uljepšavanje. Da li musliman može muškarac da nosi zlato? Ne može. Međutim, drugi vidovi koji su dozvoljeni, znači naravno, o meni se više govori u pravnim dijelima, međutim, ovdje kažemo da je osnova da su takve stvari, da su takve stvari dozvoljene. Kada uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Reč to je vjernicima, znači ta uživanja, te stvari koje su osnovi dozvoljene, to je za vjernike na ovom svijetu. Onda kaže Allah dželešanu halisatan, a ima kirajat halisatun, a posebno je to za njih jevme la kijame, na sudnjem danu. Na što ukazuje ovo, posebno za njih na sudnjem danu? Znači da na dunjalku i vjernici i nevjernici da će, da kažem, uživati. Međutim, na ahiretu će uživati samo ko? Znači na ahiretu će uživati samo, na ahiretu će uživati samo vjernici. I zato učenjaci kažu da u ovom kuranskom ajetu da je, da kažemo, da u ovom kuranskom ajetu dokaz, da ne kažem prijetnja ili ukazivanje na neispravnost vjerovanja ili ubjeđenja ili pravaca koji sebi zabranjuju ono što Allah tabareke wa ta'ala nije zabranio ili naredio ono što Allah dželešanu nije naredio. Jer onaj koji je zakonodavac i koji istinski naređuje, koji jedini istinski naređuje zabranjuje, to uzvišeni Allah tabaraka ta'ala. I zato, na primjer, imamo, da kažem, taj fenomen, tu pojavu, da će još u vremenu Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, kao što je zabilježio imam Buhari i Muslim, da skratim hadis, znači da su došla trojica kod žena Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, i pitali su o ibadetu Allahovog poslanika. Pa su im rekli. Pa kaže, kao da su to, da kažemo, da ne kažem, da ne bude bukvalan prevod, kao da su omalovažili. I rekli su, gdje smo mi od Allahovog poslanika? Njemu je oprošteno ono što je bilo i što će biti. Onda jedan od njih je rekao, ja ću samo klanjati po noći, neću nikako spavati. Drugi je rekao, ja ću samo post po danu, neću nikako biti bez posta. Treći je rekao, ja se neću ženiti. Pa Allahov poslanik, alejselatu vesselam, kad je čuo, rekao je, kaže, ja i postim, i prekidam post, i klanjam, i spavam, i kaže, ženim se. Ali prije toga je rekao nešto što ima i takako veliko značenje. U mnogim stvarima, kada je u pitanju dimenzija poimanja sunnata Allahovog poslanika, alejselatu vesselam. A to je da im je Allahov poslanik rekao, ema wallahi, kaže, ja sam tako mi Allaha le ahšakum lillahi wa atkakum lahu. Da kaže, tako mi Allaha, ja se od vas i najviše bojim Allaha i najviše njega strašim. Najviše ko se boji Allaha i koga se najviše straši je Allahov poslanik, alejselatu. Ovdje Allahov poslanik nije htio da pohvali sebe. Nego ovdje Allahov poslanik rekao kako je on najbogobojazniji i ono što Allahov poslanik, alejselatu vesselam, čini i način kako živi. I zato vidimo u životu Allahovog poslanika, alejselatu vesselam, znači vidimo, da kažemo, taj princip ili tu dimenziju, znači ibadeta, kakav je bio ibadet Allahovog poslanika. Međutim, isto vidimo njegov, da kažemo, socijalni život, odnos prema drugima. Vidimo ga kao porodičnog čovjeka, vidimo ga kao vođu u ratu, vidimo ga kao ratnika, vidimo ga kao oca, vidimo ga kao supruga. Znači, vidimo sve te živote, što danas, sve ono čemu danas može da bude, u čemu danas može da bude primjer jednom čovjeku.
Poslije toga uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala kaže قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشِ Kaže, reci moj gospodar zabranjuje razvrat. Znači, nakon, ko je zabranio, nakon ajeta u kojem se govori, reci ko je zabranio ukrase koje Allah Đelešanu dao i lijepu hram, Allah Đelešanu kaže, reci moj gospodar zabranjuje fawahish. Fawahish u arapskom jeziku, kao što sam spomenuo, znači ono što je baš odvratno. I zato onaj njihov tavaf bez odjeće, znači Allah Đelešanu naziva fahiše. Nažina je reč fawahish. Znači ono, učenjaci kada govore šta znači fahiše, kažu to znači ono što je toliko ružno i odvratno, što svaki zdrav razum može da spozna odvratnost toga. I zato sam primar neki u komentar ovoga riječi fawahish, zadovoljen se samo sa ovim što sam sada spomenuo, neki su izvojili tu i rekli veliki i jasni poznati grijesi kao što je zinaluk. I prenosi se od jednog broja selefa da su ovdje fawahish protumačili sa zinalukom. I na to upućuje hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji imamo u Buhari i Muslimu, gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao: O ummete Muhammedu, niko nije ljubomorni od uzvišenog Allaha. Znači hadis Buhari Muslim, gdje kaže Allahu poslanik, o ummete Muhammedu, niko nije ljubomorni od uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. Znači, pa ovdje sad se vraćamo na ono, Allahova imena i svojstva, ovdje imamo svojstvo ljubomore uzvišenom Allahu tabaraka ta'ala. Svojstvo ljubomore onako kako dolikuje Allahu tabaraka ta'ala. Pripisujemo, bez da ulazimo u kakvoću toga. Međutim, Allahov poslanik je ovdje protumačio i on istinu rekao i govori, a to je kaže an yara abdahu aw amatahu tazni. A kaže to je da vidi svog roba ili robinju da čine blud, da čine zinalu. Znači ovdje se vidi šta? Koliko Allah tabaraka wa ta'ala želi dobro svojim robovima kroz propise koje im propisuje. I zato u drugom, isto je došlo u Buhari Muslim, kaže, niko nije ljubomorni od Allaha Đerlašanu i zato je zabranio fawahiš. Zato je zabranio ono što je odvratno. I zato se može napraviti veza tog odvratnog sa bludom i zinalkom. Jer zato koliko je, koliko je to djelo gnusno, koliko je ružno. Znači, niko nije krenuo i niko ne ide tim putem, a da ne vidi, a da nije vidio ružnoću i neispravnost tog puta. I zato Allah Đelešanu se je veliku blagodat podario onome kome je podario, kome je podario čednost. I onda uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala kaže ma zahara minha wa ma batan. I vidljivo i nevidljivo. I ono što je javno i što je tajno. Znači da se to čini javno ili da se to čini tajno. Onda kaže wal ithma wal baghi bi ghayri al-haq. I griješenje. Ovo wal ithma wal baghi podrazumijeva sve vrste grijeha. Sve grijehe. S tim što ithm podrazumijeva grijehe koji su između tebe i Allaha tabaraka ta'ala. A baghi bi ghayri al-haq, Korkut rahmetli prevodi, primjena sile i neopravdana primjena sile. Znači, to se misli na nepravdu. Znači, grijeh koji nije vezan samo za tebe, nego koji je vezan za druge ljude. Čiji su hakovi drugi ljudi. Zato, brate, pažu. Znači, postoje dvije vrste grijeha. Jedan je grijeh između tebe i Allaha Đelešanu. Znači, nema tu nikakve nepravde prema nekome od drugih stvorenja. Nikome nisu uzeo hak. Čovjek, na primjer, ostavi post. Ili kome uzeo od ljudi hak? Nije. Wal bagh bi ghayri al-haq. A nepravda je da učiniš grijeh što Allah Đelešanu zabrani, međutim da u tome ima prava drugog. Kao što, na primjer, da slažeš na drugog, da ga potvoriš, da mu uzmeš imetak, da ga ogovaraš i tako dalje. I subhana, od ljepote ove vjere i savršenstva jeste da Allah Đelešanu zabranio nepravdu i nevjerniku. Da Allah tabaraka wa ta'ala i njegov poslanik su zabranili nepravdu, pa makar osoba bila nevjernik.
I zato musliman sve što radi, radi radi Allaha tabarik wa ta'ala. I musliman kad poziva drugi, poziva zato što im želi dobro. Ja sam bio mislio jučer, međutim bio sam malo slab. Imao sam namjeru da čitam ona dva dersa, da pročitam jedno pismo šejha Usama ibn Tajmije koje je napisao vladaru Kipra. Međutim, možda inšala sljedećeg četvrtka, zato što su neki muslimani bili zarobljeni kod njega, on je bio kršćanin, i šejh Usama ibn Tajmije mu piše pismo. Gdje mu usput pojašnjava vjeru od Nuh alaihi salam, inače takav je metodologija šejha Usama ibn Tajmije, na kraju dok ne traži od njega da pusti muslimani i tako dalje. Međutim, subhanallah, toliko korisnih savjeta i pravila u dijelima šejha Usama ibn Tajmije. Međutim, dijela ibn Tajmije, kao i naravno druge autora, treba začitati. Šejh Usama ibn Tajmije malo uširoko ide. Znači, on će mu da kaže, ode do Nuha alaihi salam i pojašnjava prve devijacije u vjeri dok ne dođe do onoga što želi da kaže. Međutim, zanimljivo je ovdje kako se obraća vladaru Kipra koji je nemusliman. Ali inša Allah, ako Allah dadne, pročitat ćemo to djelo cijelo. Dobro. Kaže, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. I kaže da Allahu smatrate ravnim one za koje on nikakav dokaz nije objavio. Znači, ovdje je zabrana širka. I zato jedan broj učenjaka kaže, ovdje je zabrana širka, svi vrsta širka. Makar i malog širka. Znači, veliki širk, mali širk. Znači, zabrana toga ulazi ovdje. Međutim, pogledajte. Sad jedno pitanje. Allah Đelešanu kaže, ma lam yunazzil bihi sultana. Za ono za što Allah Đelešanu nije objavio dokaz. Dobro. Šta se istog može razumjeti? Može li biti širk? Pridruživanje nekoga ili nečemu? Zašto postoji dokaz? A? Može li biti? Nijedna riječ, kamo li rečenica, u Koranu ne dolazi bez razloga. Allah Đelešanu kaže, on tuši kubillah i da učinite širk Allahu, zašto nije objavio dokaz? Postavlja se pitanje, može li biti širk za koje Allah Đelešanu objavio dokaz? Da onda skratim, ne može da bude. Ne može da bude. Međutim, Allah Đelešanu mu spominje ovdje, kao što ukazuje Bejdavi. Subhanallah, meni se Bejdavi kao tefsir puno sviđa. Kaže Bejdavi da je ovdje napomena. Ala tahrim ittiba'i ma lam yadul alayhi burhan. Kaže ovdje napomena, pazite, ne, znači indirektna napomena. S ovim hoće da se kaže napomena na zabranu slijedjenja bilo čega na što ne upućuje dokaz. Znači opet vidimo šta? Znači važnost da čovjek musliman u svom životu razumije da izvor njegove spoznaje šta? Objava. To jeste Kur'an i sunnet Allahu poslanika alejhi selam. I onda Allah Đelešanu kaže wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. I onda Allahu kažete ono što ne govorite. Da Allahu govorite ono što ne znate. Pa ste ovdje su grijesi, neki kažu poredani od manjeg ka većem. Neki spominju. I zato kaže Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ima govor u Medarđu Salikin u ovom kuranskom ajetu. Želim da uzmem nekoliko ti citata da pročitam sa ovom. Spomenuo je širk. Onda spominje govor o Allahu bez znanja. Koji je veći grijeh? Širk Allahu tabarak wa ta'ala ili govor o Allahu bez znanja? Govor. Kaže Ibnul Qayyim. ثم انتقل منه الى ما هو اعظم منه zatim je sa širka prešao na ono što je veće od njega, što je veće od širka, a pa je rekao i da Allahu govori to ono što ne znate. Kaže fa hadha a'zam al muharramat 'inda Allah wa ashadduha. Kaže ovo je najveća zabrana kod Allaha i najžešća. Govor Allahu bez znanja. Kaže, fa innahu yatadhammanu al-kadhiba 'ala Allah. Jer on podrazumijeva laž na Allah.
ونسبته الى ما يبسيوانيا الله الى الله يبسيوانيا الله الله كنچمو што الله تبارك وتعالى نيمو ندوليكي كاجه وتغييره وتبديله وتغيير دينه وتبديله كاجه اي promjenu njegove vjere. Zatim spomnje i pa kaže i kaže neprijateljstvo prema onima koje Allah Đelešanuhu voli i kaže ljubav prema onima koje Allah Đelešanuhu ne voli. I opisivanje Allaha tabareka wa ta'ala u njegovom zatu, u njegovom biću, u njegovim svojstvima, u njegovom govoru, u njegovim djelima sa čim uzvišeni Allah tabareka wa ta'ala nije opisao. Kaže i završava svoj govor Ibn Qayyim, kaže فَلَيْسَ فِي أَجْنَاسِ الْمُحَرَّمَاتِ i u svim vrstima harama i zabranjeni stvari, kaže, ne postoji nešto što je a'zamu inda Allahi minhu, što je veće kod Allaha od Boga. I da kaže, wa huwa aslu shirki wal kufru. I kaže, govor o Allahu bez znanja je osnova i temelj shirka i kufra. Obratite pažnju. Znači, izvor, šta je izvor kufra i shirka? Neznanje. Kaže, وعليه أسست البدع والضلالة. I to je, kaže, temelj novotarija i zabluda. I kaže, svaka zabluda, koja od, svaka novotarija koja odvraća od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere, esasuha, kaže, njen temelj i njena osnova je al-qawlu ala Allahi bila ilm. Govor o Allahu tabaraka wa ta'ala bez znanja. Znači, samo da završim, jel, rad ovog predavanja kojeg imam, znači, pogledajte ovdje govor Ibn Qayyima, koliko je koristan. Znači, šta znači o Allahu tabarak wa ta'ala govoriti? O Allahu ajal šanuhu vjeri govoriti bez znanja. I zato danas Allah ajal šanuhu učini od oni koji Allahu ajal šanuhu govore sa znanjem. Koji govore ispravno o Allahu tabarak wa ta'ala. I danas Allah ajal šanuhu učini od oni koji brane Allahu tabarak wa ta'ala vjeru. Jer vjernik, kao vjernik, u svojstvu vjernika, ne može, niti smije da bude na bilo koju stvar ljubomoran više od Allahove vjere. Znači, kad vidi da se krše granice Allahove, da se neispravno govori Allahove, tabarek wa ta'ala, srce vjernika koje voli Allah i poslanika, tu mora dosjeti ljubomor. I ta stvar je stvar vjere imana. Međutim, danas, da Allah Đelešanu popravi stanje, znači vidimo, subhanallah, mase muslimana, znači, krše se Allah Đelešanu granice, subhanallah, srca hladna. Nema se ljubomore, nema se žara, da se ukaže na takve stvari. Znači, isto kao što da se govori, ne znam, o nečem. Ljudi govore o Allahu tako. Prepisuju Allahu tabaraka wa ta'ala od propisa tako i tako. Ne. Ova vjera opstoji tako, zato što se govori i ukaziva na pojave i devijacije i stvari koji se pripisuju Allahovoj vjeri, a one nisu od Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. Ovdje ćemo se zaustaviti. Allah tabaraka wa ta'ala molim da nam podari iskrenost u riječima i govoru. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallam wa taslima kathira.